Tlo u Srbiji danas je nastavilo da podrhtava. Prema podacima Republičkog seizmološkog zavoda, jutro su 6 i 6, registrovan je slab zemljotres se čini 1,6 stepeni Richterove skale sa epicentrom na Ubu. Nešto kasnije u 9 i 15 registrovan je još jedan potres se čini 1,9 stepeni Richterove skale u Majdanpeku.